Tu puno intersticijalne nefropatije se dele na akutnu tubulointersticijalnu nefropatiju i hroničnu intersticijalnu nefropatiju. Akutna se karakteriše edemom i infiltratijama u intersticijumu, eozinofili, limfociti, takođe plazmociti, zapaljenjem u tubulima i pojavom kristala u tubulima. Kod hronične intersticijalne nefropatije glavne promene su fibroza intersticijuma i atrofija tubula različitog stepena sa difuznim infiltratima u intersticijumu, pretežno limfocita, dok se u toku bolesti tubulitis povremeno javlja. Definicija akutne tubulointersticijalne nefropatije jeste da je to oboljenje bubrega koje se karakteriše upravo zapaljenjem i edemom u tubulu intersticijumu i može da izazove akutno oštećenje bubrega, odnosno akutnu insuficijenciju bubrega. Učestalost ATI je poslednjih decenija povećana, naročito kod starijih osoba, ne samo zbog veće stope biopsije bubrega, već i zbog povećane upotrebe različitih medikamenata koji dovode do ATI. A to su pre svega antibiotici, nesteroidni antiinflamatorni lekovi i inhibitori protonske pumpe. Definitivna dijagnoza se postavlja biopsijom bubrega, ali ona nije potrebna kod visoke kliničke sumnje na ATI. Učestalost ATI u teškoj akutnoj insuficijenciji bubrega, koja je potvrđena biopsijom, je do 35% pacijenata. Različiti medikamenti mogu da izazovu akutnu tubulointersticijalnu nefropatiju i to je u 70 do 90% pacijenata. Ali i drugi etiološki faktori infekcije, autoimune sistemske bolesti, kao što su TIN i uveitis, IgG4 bolest koja je udružena sa autoimunim pankreatitisom, sistemski lupus eritematodes, ankavaskulitis, Sjegrenov sindrom i Kronova bolest. Može da se javi u primarnom biliarnom holangitisu, inflamatornoj bolesti creva. Takođe, primena ICPI, to su novi medikamenti u lečenju HIV-a, mogu da budu udruženi sa pojavom ATI kod oksalurije i kod intoksikacije gljivama. Opisani su i idiopatski slučajevi ATI. Svaki lek teoretski može da izazove akutnu tubulointersticijalnu nefropatiju. To su pre svega antibiotici, inhibitori protonske pumpe i nesteroidni antiinflamatorni lekovi. Od antibiotika najviše su opisani cefalosporini, sulfonamidi, rifampin, hinoloni, pre svega ciprofloksacin. Kod primene rifampina, akutni tubulointersticijalna nefropatija je zajedno sa pojavom hemolize, trombocitopenije i često dolazi do razvoja teškog oštećenja funkcije bubrega zbog akutne tubularne nekroze. I neki drugi lekovi kao što su antikonvulzivi, diuretici, furosemid, alopurinol, koji izaziva ATI koja je zajedno sa disfunkcijom jetre i raš se kod pacijenata često pojavljuje. Takođe i HART, to su sasvim novi lekovi koji se primenjuju kod HIV infekcije. Vreme od inicijacije ATI do kliničke prezentacije u velikom rasponu od jedne nedelje čak do 9 meseci. Obično se javlja posle nekoliko dana od izloženosti leku. Ali kod nesteroidnih antiinflamatornih lekova karakteristično je da se javlja kasno i više meseci od primene. Ponovljeno izlaganje istom leku ili bliskom
ili bliskom leku. Znači, nekom od nesterilnih antiinflamatornih lekova može ponovo da dovede do ATI. Ali kod recidiva je kraći period do kliničke prezentacije. U patogenezi važno je da se naglasi da ATI izazvan lekom ne zavisi od primenjene količine, odnosno doze leka, jer je to oblik idiosinkrazije. Primarno učestvuju alergijske reakcije, a da se radi o imunom odgovoru ukazuju prisustvo tubulitisa, antitela na tubularnu bazalnu membranu i povišen imunoglobulin E u serumu. Mogući je gubitak tolerancije na sopstveni antigene ćelija bubrega. Prisutni su inhibitori faktor nekroze tumora i inhibitori kontrolnih molekula u imunom odgovoru kod nekih slučajeva ATI. Eksperimentalno je pokazano učešće celularnog imuniteta. Lek nekada deluje kao hapten ili molekulskom mimikrijom, odnosno u nakrsnom reakciji među sopstvenih molekula i epitopa pokreće autoimuni odgovor. ATI posle transplantacije bubrega je izazvan aloimunim odgovorom. Postoje i pridruženi mehanizmi oštećenja bubrega u ATI. Lek može da izazove akutno nefrotoksično dejstvo sa kontrolisanom nekrozom, takozvana nekroptoza tubulskih epitelnih ćelija. Ali nefrotoksična dejstva leka ne pokreću ATI. Lek može da kristalizuje u lumenu tubula i pokreće zapaljenje. Neki lekovi kao ciprofloksacin izazivaju granulomatozu. Oštećene tubularne epitelne ćelije i ćelije intersticijuma bubrega oslobađaju proinflamatorne citokine koji oštećuju bubreg. Klinička slika ATI je najčešće asimptomatska ili nespecifična sa ekstrarenalnim simptomima, kao što su nauzeja, povraćanje, generalizovana artralgija i malaksalost. Zato se teško klinički dijagnostikuje. Blagi do srednji tupi bolovi u slabinama su kod petine pacijenata. Pritisak je najčešće normalan, edema nema, kod nekih se javlja egzantem. ATI može da se javlji pod kliničkom slikom akutne ozlede bubrega, odnosno akutne insuficijencije bubrega. I ATI je uočen kod 35% biopsija bubrega kod pacijenata sa akutnom bubrežnom insuficijencijom sa slikom ozbiljnog akutnog oštećenja bubrega bez pojave proteinurije i bez makroskopske hematurije, koja je inače prilično čest nalaz kod akutne tubulointersticijalne nefropatije. Kod 50% pacijenata sa ATI koji je potvrđen biopsijom i izvazanim nekim medikamentom razvija se akutna insuficijencija bubrega, ali najčešće ne zahtevaju hemodijalizu. ATI izazvan lekom može da se razvije u sporo progresivnu hroničnu intersticijalnu nefropatiju sa postepenim gubitkom funkcije bubrega. Ovi pacijenti često ne manifestuju klasične kriterijume za ATI izazvan nekim lekom. Kod 18% pacijenata na antibioticima, aminoglikozidima i beta-laktamskim antibioticima razvijaju ATI sa akutnom bubrežnom insuficijencijom. Dolazi do oligurije, azotemije, nekad se zahteva i hemodijaliza, ali oporavak je povoljan i često spontan. Studija procenjuje da od 360 kritično oboleli koji su primani aminoglikozide, čak 58% pacijenata je razvilo akutno bubrežnu insuficijenciju. Rizik je veći ako su primali ACE inhibitori i nesteroidne antiinflamatorne lekove. ACE inhibitori i ARA izazivaju akutnu
tubulointersticijalnu nefropatiju i akutno insuficijenciju bubrega kod 2% pacijenata per se, a kombinovanim sa nesteroidnim antiinflamatornim lekovima nose 1,32 puta veći rizik za razvoj akutne tubulointersticijalne nefropatije sa akutnom insuficijencijom bubrega, odnosno akutnom ozledom bubrega. Klasična trijada za akutnu tubulointersticijalnu nefropatiju, povišena temperatura, makulopapuznazni raš i eozinofilija se javljaju do jedne trećine svaki za sebe, a cela trijada je prisutna kod 10 do 15% pacijenata. Zato su ovi kriterijumi za dijagnozu ATI u potpunosti napušteni. Hematurija se često javlja mikroskopska i do 90% pacijenata posle ATI koji je izazvan meticilinom. Eritrocitni cilindri u mokraći mogu da se jave kod određenog broja slučajeva, ali oni češće ukazuju da treba da tražimo drugu dijagnozu, kao što je glomerulonefritis. Laboratorijske manifestacije ATI su azotemija, posebno kod oligurije, i ukazuju na akutnu insuficijenciju bubrega ili na pogoršanje hronične insuficijencije bubrega kod pacijenata koji su razvili akutnu tubulointersticijalnu nefropatiju. Javlja se periferna eozinofilija, eozinofilurija ponekad, sterilna piurija, aseptična leukociturija kod polovine pacijenata, leukocitni cilindri mogu biti prisutni. Hematurija, povećana sedimentacija, tubulska proteinurija, a to znači manje 1 grama na dan, nefrotska proteinurija i nefrotski sindrom se međutim javljaju kod akutne tubulointersticijalne nefropatije koja je izazvana nesteroidnim antiinflamatornim lekovima, ali ne mora da bude kod svakog pacijenta. Frakciona ekskrecija natrijuma preko 1% i ukazuje na lezije tubula, renalna tubulska acidoza i Fanconier sindrom, aminoacidurija ili glikozurija pri normalnoj glikemiji se također javljaju. Eozinofilurija, dakle, ima malu senzitivnost, nešto veću specifično za ATI, ali u diferencijalnoj dijagnozi je češća u infekcijama urinarnog trakta ili u glomerulopatiji. Leukocitni cilindri su potpuno nespecifični i nisu senzitivni marker ATI. Granulirani cilindri se uočavaju u velikom broju slučajeva, veoma su česti ako je ATI doveo do akutne tubularne nekroze, ali oni nisu specifični. Eritrocitni cilindri su odlika glomerulonefritisa, ali se kod trećine ATI javljaju zbog ozlede peritubulskih kapilara. Urinarni markeri zapaljenja u bubrezima sa akutnom tubularnom intersticijalnom nefropatijom u smislu enzima i proteina koje govore o oštećenju tubula, kao što su N-gal, NAG, alfa-1 mikroglobulin ili molekul ozlede bubrega, KIM-1, su rana i neinvazivna dijagnoza za ATI. Ali danas je savremeniji pristup da se određuju citokini u mokraći jer su senzitivni od enzimskih markera. Porast citokina u mokraći je u uskoj korelaciji sa inflamacijom u intersticijumu bubrega. Uočava se porast faktora nekroze tumora, citokina interleukina 9 i monocit hemotaksičnog peptida. Ispitivanje 12 citokina u urinu i plazmi TH1, TH2,
odgovora i TH9 odgovora i drugih zapaljenskih citokina ukazuju da za diferencijalnu dijagnozu između akutne tubulointersticijalne nefropatije u odnosu na akutnu ozledu bubrega, odnosno akutnu insuficijenciju bubrega, TNF alfa interleukin 9 u mokraći više rastu kod akutne tubulointersticijalne nefropatije i smatraju se savremenim senzitivnim markerima ATI. Biopsija bubrega međutim postavlja definitivnu dijagnozu ATI. Indikacije za biopsiju su kod pacijenata koji su ispunili kriterijume rizika za razvoj akutne tubulointersticijalne nefropatije izazvane lekom, ali i drugim agensom i razvijaju težak oblik akutne insuficijencije bubrega ili imaju nejasno pogoršanje hronične bolesti bubrega, odnosno hronične insuficijencije bubrega. Također je potrebno da se javi i sumnja na ATI na osnovu anamneze kliničke slike, da se u mokraći uoči sterilna pijurija i leukocitni cilindri sa eozinofilijom i povišenim imunoglobulinom E u serumu u azotemiji. Terapija ATI izazvanog lekom je pre svega isključenje okrivljenog leka. Imunosupresivna terapija se primenjuje kod biopsijom potvrđene ATI sa perzistentnim ili progresivnim pogoršanjem funkcije bubrega uprkos isključenju okrivljenog leka. Primenjuje se prednizolom miligram po kilogramu na dan, postepeno se smanjuje tokom 8 do 12 sljedećih nedelja. Nekad se primenjuje mikofenolat mofetil. Najveći broj pacijenata koji su lečeni isključenjem leka ili udruženo s imunosupresivnom terapijom imaju dobru prognozu i oporavljaju bubrežnu funkciju za nekoliko dana do nekoliko nedelja. Faktori loše prognoze i progresije u hronično oboljenje bubrega, odnosno u hroničnu intersticijalnu nefropatiju su produženo oštećenje bubrega i smanjena funkcija bubrega koja traje duže od 3 nedelje, difuzni prema fokalnim infiltratima u intersticijumu, pojava intersticijalne fibroze i atrofije tubula na biopsiji bubrega koja govori za definitivna oštećenja bubrega i smanjenje ukupnog broja nefrona. I konačno odložen odgovor na prednizolon. Izvesne radiološke procedure primenjuju intravenski kontrast, nose rizik za razvoj akutne tubulointersticijalne nefropatije, čak sa akutnom tubularnom nekrozom posle jednog ili dva dana. 11% pacijenata razvija oliguriju u hitnim stanjima, 1% kod elektivnih pacijenata, do 4% kod pacijenata sa hroničnom insuficijencijom bubrega i kod dijabetičara. Pod rizikom su i stariji pacijenti. U patogenezi učestvuju vazokonstrikcija i toksično dejstvo slobodnih radikala kiselnika. Oporavak je spontan za nekoliko dana, a radiokontrastna akutna tubulointersticijalna nefropatija se prevenira hidracijom sa intravenskim fiziološkim rastvorom pre primjene radiološke procedure. Tubulointersticijalna nefropatija udružena sa uveitisom je češća kod žena nego tri puta nego kod pacijenata muškog pola. Srednji uzrast je 15 godina, od 9 do 74 godine belci više oboljevaju od afroamerikanaca. Etiologije i patogeneza su nejasne. Oštećen celularni i humoralni imunitet pokazuje da je moguć genetski okidač. Hipergamaglobulinemija da je moguće okidač infekcija.
Često ovi pacijenti primaju nesteroidne inflamatorne lekove i antibiotike, pa je moguće da su lekovi okidač. Histološki se često javljaju granulomi u kosnoj srži. Karakteristična za kliničku sliku je da se uveitis javlja bilateralno, naglim početkom, bolom u očima i oštećenjem vida. Zatim se razvija slabost, abdominalni ili slabinski bolovi, artralgije, bolovi u mišićima i glavobolja. Hipertenzija i raž se nekada javljaju. Ali dijagnoza je teško postaviti ovakvu dijagnozu. Često prolaze i nedijagnostikovani, a razlog je što 20% pacijenata ima simptome na očima pre pojave ATI. 15% istovremeno simptome uveitis i ATI, a 60% razvija uveitis posle pojave ATI. Često postoji akutna insuficijencija bubrega i znaci akutne tubulointersticijalne nefropatije, sterilna proteinurija, normoglikemična glikozurija, anemija, blaga proteinurija, beta 2 mikroglobulinurija, mikroskopska hematurija, najčešće eozinofilurija odsutna, imunoglobulin G je povišen. Eho pregled bubrega ukazuje na uvećane bubrege sa hiperehogenim parenhimom, nalaz je nespecifičan. Biopsija može da postavi patohistološku dijagnozu ako postoje i promene na očima. Inflamacija je u intersticijumu, predominantno limfociti i eozinofili. Također se javlja neka pojava nekazeoznih granuloma. Imunofluorescenca je potpuno negativna. Teško je razlikovati tinu od akutne tubulointersticijalne nefropatije kod drugih sistemskih oboljenja, kao što su sarkoidoza, Sjegrenov sindrom, sistemski lupus, tuberkuloza, ali i kod ostalih ovih ostalih oboljenja akutna tubulointersticijalna nefropatija se retko javlja, a češći su glomerulonefritis, sekundarna amiloidoza ili vaskulitis. Spontani oporavak bubrega po isključenju okrivljenog leka, ATI se oporavlja bez relapsa i nema podataka o dugoročnom praćenju funkcije bubrega. Za oftalmološke promjene prognoza je dobra kod 85% pacijenata, uveitis je često sa relapsom tokom 6 mjeseci, čak od 40% slučajeva. Primenjuje se prednizolon 1 do 2 mg po kilogramu telesne mase 2 do 3 mjeseca, a kod nekih slučajeva mikofenolat, ciklosporin kod uveitisa. ATI može da se javi i u inflamatornim bolestima creva, ali kada je oboljenje aktivno, ali se smatra da je komplikacija terapije ove bolesti sa 5-ASA tokom prve 3 godine terapije. Dijagnoza je na osnovu patohistološkog nalaza tkiva biopsije bubrega. ICPI terapija može da dovede do akutne tubulointersticijalne nefropatije. ICPI su inhibitori imune kontrolne tačke. Tu spada inhibitor CTLA-4 i inhibitor PD-1 proteina, odnosno proteina 1 programirane smrti ćelije. Ovi molekuli se nalaze na limfocitima, a terapija se primenjuje kod karcinoma, kao što su karcinom bubrežne ćelije, urotelijalni karcinom i određeni oblici karcinoma pluća. CTLA-4 i PD-1 su koinhibitorni molekuli na te limfocitima, čijom blokadom može da se razvije autoimuni
odgovor u pojedinim organima, a u bubrezima se razvija akutna tubulointersticijalna nefropatija. U razvoju ATI učestvuje moguće i pretpostavljeni antigen koji se eksprimira na tubulskim epitelnim ćelijama. Rizični faktori za akutnu insuficijenciju bubrega kod pacijenata koji razvijaju ATI u primjeni ICBI lekova je istovremena primjena lekova inhibitora protonske pumpe, kronična insuficijencija bubrega, odnosno kronično oboljenje bubrega, kombinovana imunoterapija CTLA-4 i PD-1 inhibitora. Zato je alternativna hipoteza patogeneze ATI izazvane ICBI lekovima gubitak tolerancije na efektorske T ćelije posle primjene ICBI, a te ćelije su bile prethodno senzibilisane tokom ranije izloženosti drugom ove leku, kao što su inhibitori protonske pumpe. Zatim, lek kao egzogeni antigen izaziva imuni odgovor per se, pa i ovaj pridruženi lek. Imuni odgovor se razvija posle vezivanja leka za epitelne ćelije tubula, gde lek deluje kao hapten. Incidenca ICPI AKI je do 3%, a kod kombinovane primjene oba leka je do 5%. Učestalost teške AKI sa azotemijom, odnosno akutnom insuficijencijom bubrega i porastom kreatinina preko 3 puta, koja zahteva hemodijalizu, je kod 0,6% pacijenata. Međutim, latentni period za pojavu AKI od početka terapije sa ICPI je duži nego za druge lezije do kojih dovodi ova terapija. Dermatitis se javlja prve 4 nedelje, kolitis za 6 nedelja, a AKI, odnosno akutna tubulointersticijalna nefropatija za 14 nedelja. Počeva se sterilna piurija, nenefrotska proteinurija, eozinofilurija se retko javlja. Dijagnoza je na osnovu biopsije bubrega. Terapija, prednizolon 1 mg po kilogramu tokom 2 mjeseca i to je razlog što se obavezno, mada to podrazumevaju i sami protokoli, ICPI lekovi primenjuju zajedno sa kortikosteroidom. Nesteroidni antiinflamatorni lekovi koji izazivaju ATI često izazivaju granulomatozni oblik oboljenja bubrega. Ovdje je pokazano da gotovo svi antiinflamatorni lekovi nesteroidni mogu da izazovu ATI. Rizik za razvoj akutne tubulointersticijalne nefropatije jesu neselektivni i selektivni inhibitori ciklooksigenaze, nesteroidni antiinflamatorni lekovi. I dolazi do razvoja akutnog oboljenja bubrega kod 3,3% izloženih pacijenata. U Americi svaki 8. stanovnik koristi nesteroidne antiinflamatorne lekove. Kod nekih pacijenata nesteroidni antiinflamatorni lekovi izazivaju ATI koji dovode i do akutnog oštećenja bubrega koji je udružen sa nefrotskom proteinurijom i nefrotskim sindromom. Rizik za ATI kod primjene ovih lekova su stariji bolesnici od 60 godina, prethodno hronično oboljenje bubrega i kod 26% pacijenata opada jačina glomerulske filtracije preko 15 ml na minut. I kod pacijenata koji se primenjuje terapija ACE inhibitorima ili AT1 blokatorima. Nesteroidni antiinflamatorni lekovi imaju dejstvo na bubreg putem vazokonstrikcije aferentne arteriole, smanjena je perfuzija bubrega i dolazi do raspodele protoka krvi prema korteksu. U patofiziologiji učestvuju vazokonstrikcija u bubrezima, ishemija medule,
dolazi do retencije vode i soli, oligurije, akutne tubulointersticijalne nefropatije i akutno smanjene funkcije bubrega. Nesteroidni inflamatorni lekovi kod duže upotrebe mogu da izazovu i imunološki posredovano oštećenje bubrega. Ovi lekovi mogu da izazovu lokalizovano zapaljenje i edem u interstitijumu bubrega, što povratno dovodi do oštećenja tubulskih ćelija i vaskularnih ćelija. Dolazi do oštećenja perfuzije bubrega. ATI se razvija 6 do 18 meseci od započinjanja terapije nesteroidnim antiinflamatornim lekovima. Obično nije povezan sa vanbubrežnim simptomima. Nekada je kod pacijenata koji naglo razviju nefrotski sindrom akutna insuficijencija bubrega visokog stadijuma i potrebna je i hemodijaliza. Ishod je obično povoljan, oporavak bubrega je moguć za maksimalno godinu dana kada se prekinu nesteroidni antiinflamatorni lekovi. Dijagnoza je na osnovu biopsije bubrega kod pacijenata koji su koristili nesteroidne antiinflamatorne lekove i uočava se glomerulopatija sa minimalnim promjenama i karakteristike intersticijalnog nefritisa. U terapiji se primenjuje pre svega isključenje leka, nesteroidnog inflamatornog leka, primenjuje se kortikosteroidi 2 do 4 nedelje jer je pokazana bolja prognoza funkcije bubrega posle 2 godine i mere za akutnu, odnosno hroničnu insuficijenciju bubrega. ATI može da se razvije u infekcijama, kao što je hantavirusi, koji izazivaju infekcije u endemskim područjima širom sveta. Ovi virusi se inhaliraju sa drveta koji su zapravljani fekalijama voluharica. Izazivaju najčešće blagu akutnu tubulointersticijalnu nefropatiju, ali nekada i ozbiljnu inflamaciju u krvnim sudovima i izazivaju težak hemoragični sindrom. Brucela, herpes virus, adenovirus, virus morbila, rubela, toksoplazmoza, lajšmanioza mogu da dovedu do akutne tubulointersticijalne nefropatije. Diseminovane gljivice, Candida albicans, Histoplasma gondii i Cryptococcus neoformans su takođe opisani, posebno kod imunokompromitovanih pacijenata. Trovanje gljivama, Cortinarius orellanus, mogu da dovedu do ATI. Patohistološki su pokazani granulomi u bubrezima. U kliničkoj slici dominiraju gastrointestinalni simptomi koji se prvo javljaju trećeg dana od intoksikacije, oštećenje bubrega ATI od osmog dana od intoksikacije, a ishod je vrlo nepovoljan za oštećenje bubrega zato što promjene progrediraju u hronično oboljenje bubrega, hroničnu intersticijalnu nefropatiju sa azotemijom. Antidota nema. Akutni pielonefritis je akutna bakterijska infekcija parenhima bubrega ili sabirnog sistema bubrega. Čašica i pielona bubrega može da bude uni ili bilateralni pielonefritis. Najčešće nastaje ascendentnim širenjem infekcije donjeg urinarnog trakta. Procenjeno je 250.000 ambulantnih pregleda i 200.000 hospitalizacija godišnje zbog akutnog pielonefritisa u Sjedinjenim Američkim Državama. Simptomi akutnog pielonefritisa su simptomi donjeg urinarnog trakta zbog infekcije, učestalo mokrenje, urgencija, dizurija. Opšti simptomi povišena temperatura do 38 stepeni Celzijusovih, jeza, drhtavica. Gastrointestinalni simptomi, mučnina, bolovi u abdomenu i povraćanje. Tupi, slabinski bolovi različitog intenziteta. To je ključni simptom
infekcije gornjeg urinarnog trakta, osim kod dijabetičara. U objektivnom nalazu dominira visoka febrilnost, tahikardija, nekad hipotenzija, palpatorna osetljivost u kosto-vertebralnom uglu, CVET pozitivna, lumbalna sukusija. Ponekad je pozitivan i lumbalni bimanualni ili bimanualni kontakt. Bimanualni kontakt sa jedne ili sa obe strane, u zavisnosti da li se radi o uni ili bilateralnom pielonefritisu. U laboratorijskom nalazu uočava se leukocitoza, azotemija, zbog razvoja akutne ozljede bubrega, odnosno akutne insuficijencije bubrega, pozitivni parametri zapaljenja u serumu, povišena sedimentacija, leukocitoza, CRP do 10 puta, prokalcitonin, interleukin 6 do 20 puta. Kemijski pregled urina pokazuje zamućenu mokraću, pH urina preko 7, leukocituriju, prisutne bakterije u velikom broju, pozitivna leukocitna esteraza. U sedimentu mokraće uočava se leukocituri, odnosno piurija, sa grupama leukocita, eritrociturija, epitelne ćelije, leukocitni cilindri, bakteriurija. Urinokultura je pozitivna sa preko 10 na 5 koloniformnih jedinica bakterija na mililitru mokraće, kod 15 do 30% slučajeva, a kod ostalih može i da bude sterilna. Eho pregledom, koga treba uraditi tokom prvih 10 dana, uočava se hipodenzna pielonefritična ognjišta. Komplikacije akutnog pielonefritisa su infekcija sa formiranjem gasa, takozvani emfizematozni pielonefritis, urinarna opstrukcija, to je kod akutnog pielonefritisa u kalkulozi bubrega, abscesi bubrega ili absces bubrega, razvoj bakterija rezistentnih na lekove. Pod rizikom za komplikacije su dijabetičari, stariji, imunokompromitovani pacijenti, nedavne urološke intervencije, kalkuloza bubrega u ličnoj anamnezi, malformacije urinarnih puteva kao što su suženje ureteropijaličnog vrata, dupli ureteri, potkovičas bubreg i sunđeras bubreg. Također su pod rizikom i pacijenti koji imaju hroničnu insuficijenciju ili koji imaju hroničnu insuficijenciju bubrega ili tešku akutnu insuficijenciju bubrega u akutnom pielonefritisu sa jačinom glomerulske filtracije ispod 40 ml na minut po jedinici površine tela. Pacijenti bez rizika za komplikacije ne zahtevaju primjenu radioloških procedura multislice kompjuterizovane tomografije bubrega, odnosno urinarnog trakta. Pacijenti kod kojih se povišena temperatura povlači tokom prvih 72 časa ne zahtevaju primjenu procedura MSCT osim eho pregleda urinarnog sistema, abdomena i male kalice prvih 10 dana. I pored preporuka vodiča, MSCT pregled je u praksi kod 2/3 akutnog pielonefritisa u Americi. MSCT sa kontrastom u akutnom pielonefritisu, takozvani rani MSCT, se savjetuje kod akutnog pielonefritisa sa komplikacijama, takozvani komplikovani akutni pielonefritis. To je akutni pielonefritis sa hidronefrozom, sa pionefrozom, kad se sumnja na absces bubrega, sa emfizematoznim akutnim pielonefritisom, sa razvijenim abscesom bubrega ili perinefritičkim abscesom, odnosno kod sumnje na rupturu bubrega. Ne savjetuje se rana primjena MSCT procedure kod pacijenata sa akutnim pielonefritisom i kalkulozom bubrega. Ovdje se vidi MSCT kod akutnog pielonefritisa sa mnoštvom pielonefritičkih ognjišta i sa jednom inflamatornom reakcijom u masnom tkivu oko bubrega. Terapija akutnog pielonefritisa.
hospitalizacija u razvoju sepse, nestabilnom komorbiditetu, kao što je kardijalni komorbiditet, trudnoći, akutni pielonefritis sa opstrukcijom urinarnog trakta. Intravenska antibiotska terapija se primenjuje najmanje 3 dana do 10 dana i to se primenjuju ceftriakson i gentamicin ili jedan dan ertapenem ili plazomicin. Ili se primenjuju antibiotici prema ranijem antibiogramu za ponovljen pielonefritis jer može da se radi o visokoresistentnim bakterijama na antibiotike. Rehidracija se za održavanje diureze, najmanje 2 litra na dan, i održavanje elektrolitnog balansa. Antipiretik, izbjegavanje nefrotoksičnih lekova, prekid ARA i nesteroidnih antiinflamatornih lekova. Kod nekomplikovanog akutnog pielonefritisa i pacijenata bez rizika za akutni pielonefritis može se primeniti oralni antibiotik. Pre svega se savjetuju hienoloni ili 3-metoprim sulfometoksazol bez hospitalizacije. Ishod akutnog pielonefritisa u najvećem broju nekomplikovanog pielonefritisa je povoljan sa oporavkom bubrežne funkcije po suzbijanju infekcije. Komplikovani akutni pielonefritis može da se razvije u hronični pielonefritis. Rizik od recidiva akutnog pielonefritisa je kod čestih urinarnih infekcija donjeg urotrakta i uroloških oboljenja koja nisu sanirana.